Prelazimo na fudbal. Poslije skoro dva mjeseca pauze, sutra počinje nova sezona Premier lige BiH. Format takmičenja isti kao i prošle godine, nastupit će 12 klubova, od kojih su tri iz Republike Srpske, Radnik, Krupa i Banja Lučki Borac. Poslije 22 kola, prvih šest klubova na tabeli učestvuje u ligi za prvaka, a preostalih šest u ligi za opstanak. Vidite i parove prvog kola, dakle sutra se igraju dvije utakmice, Radnik, Krupa i Mladost Vitez. U nedjelju se sastaju Sarajevo, Zrinski, Borac, Čelik i Široki Brijeg, Sloboda, dok u ponedjeljak igraju Željezničar i Gošk. U predstojećoj sezoni Republika Srpska će imati tri predstavnika. Radnik i Krupa se sastaju već u prvom kolu u Bijeljini, a oba tima žele da uspješno startuju. Radnik je napravio dosta promjena u igračkom kadru, dok je Krupa zadržala većinu igrača koji su odlično odigrali prošlu, za njih debitantsku sezonu. Duel Radnik Krupa na programu je od 17 časova. Ići ćemo na pobjedu apsolutno i sve osim pobjede za mene kao lično bi bilo, da kažem, neuspjeh. Međutim, volio bih da prikažemo jednu dopadljivu igru. Ako to i uspijemo, ne sumnjam da će rezultat izostati. Mislim da je to i dalje respektabilan sastav koji je u protekle dvije godine pokazao da sa pravom ne samo da je u ligi za prvaka, nego i osvojila kup Bosne i Hercegovine, tako da mislim da je i dalje ta ekipa kvalitetna i da mi sa puno respekta odlazimo u Bijeljinu, a nadamo se najboljim. U premijer ligaško društvo vraća se Banja Lučki Borac. U klubu ističu da su pripreme uspješno obavljene, da je ekipa kompletirana na vrijeme, te da se na startu sezone žele osvojiti tri boda protiv Čelika. Utakmica u Banja Luci se igra u nedjelju od 19:30. Mislim da smo pripreme odradili onako kako smo htjeli i uprava nam je omogućila sve uslove maksimalne da odradimo to. Kompletirali smo ekipu na vrijeme i mislim da spremni ulazimo u prvenstvo. U derbiju prvog kola snage će odmeriti Sarajevo i Zrinski, a kolo će biti kompletirano u ponedjeljak utakmicom između Željezničara i Goška.